Da, jasno je da smo mi jutros imali jedan sastanak sa predsjedavajućim Tegeltijom i drugim ministrom na koji su razmatrani možda ovi neki finalni zahvati vezano za strategiju koji će u konačnici osigurati i njeno usvajanje. Također mogu potvrditi da sam ja lično u protekla tri mjeseca bio itekako angažovan na osiguranju usvajanja strategije za rad na predmetima ratnih zločina iz razloga što Evropska unija prije svega izdvaja značajno na sredstva za procesuiranje predmeta ratnih zločina, a ova strategija je također jedan od 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Ja mislim da to samo po sebi pojašnjava moj lični angažman. Svakako njeno usvajanje predstavlja jedan važan iskorak približavanja ove zemlje Evropskoj uniji. Evo, u tome smo uspjeli. Uspjeli smo zajedničkim naporima i u cijelom tom procesu dokument strategije je čak bio i unaprijeđen, zahvaljujući različitim prijedlozima koji su dolazili od ministara i drugih aktera. Krajnji cilj je da se dovede da se okončaju najsloženiji, najkompleksniji predmeti do 2023. godine. Ja se nadam da će ovime to sada biti i moguće. Ovaj dokument je usvojen gotovo prije dvije godine od svih onih koji su radili na njegovoj izradi, a kao što se često kao u Bosni i Hercegovini desi, onda poslije toga dođu neki zahtjev za nekim promjenama. Izvršen je usvojen još jedan aneks u samu strategiju i taj po meni nije ništa značajno i ništa nije promijenilo u suštini same strategije. Strategija je jako važna za Bosnu i Hercegovinu da bi u procesu procesuiranja oni koji su počinili ratne zločine bili sankcionisani, a da bi oni koji traže pravdu za sebe dostigli tu pravdu, ja sam siguran da će ova strategija tome pomoći. Jutro se zaista bio sastanak između ministara, mene, ambasadora Sattlera i tu je bila rasprava samo oko pola jedne rečenice koju je predlagao jedan od ministara da se ugradi i koja na kraju nije ugrađena u taj aneks.